od januara je Crvena zvezda krenula u misiju ojačavanja poslednje linije sa igračem od poverenja, koji može da preuzme ulogu kapitena Aleksandra Dragovića. Dva puta je klub odbio da proda štopera, a treći pokušaj se možda posreći šampionu Srbije. Kako saznajemo, rukovodstvo Crvene zvezde je uporno u nameri da angažuje Vanju Drkušića, reprezentativca Slovenije, koji je odigrao odlično za svoju selekciju na evropskom prvenstvu u Nemačkoj. Pre starta šampionata Šroper je dobio ponudu iz Ljutice Bogdana i kluba iz Rusije, gde je igrao tri sezone u dresu Sočija. Prema informacijama našeg portala, Drkušić je prihvatio da se preseli u Beograd, a motiv mu je nastup u Evropi i ove sezone. Ekipa Vladana Milojevića takmičiće se po novom sistemu u Ligi šampiona ili Ligi Evrope, u prilog činjenici da pokušavaju da sklope transfer ide i sastanak sa zastupnicima Vanje Drkušića koji je održan u ponedeljak, na najvećem srpskom stadionu. U utorak su otputovali u Sloveniju da se vide sa Drkušićem, posle povratka iz Nemačke i da se povlače naredni potezi. Pita se i Soči sa kojim igrač ima ugovor još godinu dana, ali ispadanje u drugu ligu može da bude olakšavajuće kada je u pitanju obeštećenje, koje je precizirano klauzulom od ranije. Sigurno da će Zvezda imati još konkurenata. Igrač je bio na meti Dinama iz Zagreba, koji je navodno odustao zbog želje Slovenca da obuče crveno-beli dres. Rasplet sledi u narednim danima.